Vlada Srpske usvojila je danas po hitnom postupku prijedlog dopuna zakona o policiji i unutrašnjim poslovima koji će uticati na poboljšanje materijalnog položaja policijskih službenika koji idu u penziju. Ministar Dragan Lukač i predsjednica sindikata unutrašnjih poslova potpisali su i novi posebni kolektivni ugovor kojim su očuvali i obezbijedili nova prava zaposlenim u ovom ministarstvu. Dobra saradnja, dugi naporan rad sindikata i ministarstva unutrašnjih poslova dobijaju epilog. Uskoro drugačiji obračun penzija policijskim službenicima koji će im omogućiti pristojan život po odlasku u penziju. Predloženim dopunama propisuje se da se policijskom službeniku lični koeficijent utvrđuje na osnovu 5-godišnjih plata koje su najpovoljnije za njega tokom radnog staža. O prijedlogu dopuna zakona na jesen bi trebalo da raspravlja Narodna skupština. Nakon pravosnažnosti tog rješenja, naši policijski službenici, svi koji budu odlazili u penziju, će imati 5-godišnji prosjek koji će se obračunavati u budućem periodu. Da smo na ovaj način maksimalno ispoštovali i mi u MUP-u Republike Srpske, ali i ostale institucije Republike Srpske, naše kolege policijske službenike koji imaju status borca i koji su u odbrambeno-otadžbinskom ratu od 1992. do 1996. godine stvarali i branili Republiku Srpsku. Lukač i Jondićeva stavili su potpisi na novi posebni kolektivni ugovor zaposlenih u ovom ministarstvu. Nema umanjenja stečenih prava, zadržana su ostvarena prava, a dodatno je uređeno i pitanje prevoza. Novim posebnim kolektivnim ugovorom dodatno su precizirali pitanje neplaćenog odsustva za pripadnike MUP-a Republike Srpske, zatim pitanje opšte zaštite radnika, prvenstveno kroz drugačiji i nešto drugačiji, bolje uređen sistem zdravstvene zaštite za svakoga od njih u smislu podizanja zdravlja na viši nivo. Potpisom dokumenta koji je vodilja zaposlenim u policiji ne prestaje proces pregovaranja granskog sindikata i kabineta Dragana Lukača. I jedni i drugi najavljuju da će još mnogo toga uraditi za efikasnijeg i zadovoljnijeg policajca i bezbednijeg građanina.